Slede vesti na programu radio televizije Stara Pazova za 24. novembar. Moje ime je Slobodan Stanković. Ambasador i šef delegacije Evropske unije u Srbiji, Sem Fabrici, rekao je danas na konsernici odbora Komiteta regiona EU Srbija, koja je održana u Novom Sadu, da je Evropska unija zadovoljna brojem otvorenih poglavlja Srbije, te da se nada da će naša zemlja otvoriti još poglavlje do kraja godine, te da će delegacije Evropske unije u Srbiji to svesrdno podržati. Fabrici je naglasio da je istaknuto kako su za proces pridruživanja važna finansijska sredstva, te da se ona obezbeđuju kroz predpristupne fondove, kao i da je bitno baviti se pitanjem manjinskih prava. Šef delegacije Evropske unije u našoj zemlji ocenio je da pitanje manjinskih prava nije samo bitno za Srbiju, već za čitavu Uniju, s obzirom na to da Evropska unija drži do jedinstva različitosti. Predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović ocenio je današnju konferenciju kao priliku da se kroz diskusiju ukaže na primere dobre prakse Srbije u delu usvajanja svih onih standarda Evropskih unije u raznim oblastima. On je istakao da je tokom konferencije ukazao svim prisutnima na činjenicu da AP Vojvodina ima svoje predstavnike u radnim telima u okviru pregovaračkih poglavlja, posebno u delu onih poglavlja koji se tiču regionalne saradnje i razvoja. Nakon današnje sednice vlade formirana je ministarska grupa za prevenciju vršnjačkog nasilja među mladima u Srbiji, koju će činiti predstavnici 7 ministarstava i čiji je cilj da se propisi iz raznih ministarstava ujednače, te da se pojasne procedure u smislu gde prestaje nadležnost jednih, počinju integracije drugih. Cilj je da se deci ponudi više sadržaja, jer ovo je pitanje ne samo lečenja posledica, nego i pitanje prevencije, rekao je ministar prosvete Mladen Šarčević. On je objasnio da će se raditi na tri polja, na kaznenoj politici, prevenciji i sprečavanju nasilja nad maloletnicima na internetu. Ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Zoran Đorđević rekao je da je država prepoznala dve stvari na kojima mora da radi u narednom periodu, a jedna je vršnjačko nasilje, dok je druga kako ćemo da preventivno delujemo da u budućnosti nemamo ovakvih problema. Na problemu vršnjačkog nasilja, dodao je, radit će sva ministarstva, a cilj je da se ono potpuno iskoreni. Meštani tri naselja Staropazovačke opštine sledeće godine moći će da uživaju u sasvim novom izgradu centara, s obzirom da se radi na uređenju Surduka, Krnješevaca i Starih Banovaca. Predsednik opštine Stara Pazova obišao je radove i najavio da bi isti trebali da budu privedeni kraju u maju mesecu sledeće godine. Radovi na uređenju oko raskrsnice u Surduku, na kojoj se ukrštaju ulice Cara Lazara, Brđanska, Ilije Šašića i Dunavska, obuhvataju uređenje parkinga za 58 mesta, zelenih površina i izgradnju autobuskih stajališta u ulici Cara Lazara. Vrednost pomenutih radova iznosi blizu 37 miliona dinara, a završetak radova se, prema rečima nadležnih, očekuje u maju mesecu sledeće godine. 8 najuspešnijih učenika romske nacionalnosti koji pohađaju srednju školu na inicijativu predsednika opštine Đorđa Radinovića danas je nagrađeno novčanim nagradama u vrednosti od po 12.000 dinara. Za ovu namenu opština izdvojila 96.000 dinara. Podsjetimo, poslednjih 5 godina lokalno rukovodstvo za sve učenike romske nacionalnosti obezbeđuje besplatan školski pribor u cilju nesmetanog praćenja nastave i ispunjavanja školskih obaveza. Učenik Staropazovačke gimnazije Dejan Stančević jedan je od 5 predstavnika Srbije na 11. Međunarodnoj olimpijadi iz astronomije i astrofizike, koja je održana u gradu Phuket na Tajlandu, a sa koje su se srpski takmičari vratili sa 2 bronzane medalje i 3 pohvale. Stančević je bio jedini iz Vojvodine u srpskom timu. Elektrodistribucija je najavila isključenje za sutra, 25. novembar, kada će u periodu od 9 do 13 časova kompletno selo Krnješevci ostati bez napajanja električnom energijom. U Staroj Pazovi je održana redovna godišnja skupština Fudbalskog saveza Vojvodine, na kojoj su delegati usvojili statut, a na dnevnom redu je bio izveštaj o radu za ovu godinu, kao i finansijski izveštaj za prošlu godinu. A košarkaši Dunava i Stari Banovac u 8. kolu košarkaške lige Srbije igraće sutra u Beogradu sa ekipom OKK iz Beograda. Duna posle 7 kola ima 3 pobede i 4 poraza i sa 10 bodova nalazi se na 10. mestu. Utakmica će se igrati u Beogradu u hali Šumica od 15 sati. U poslednjem kolu jesenjeg dela prvenstva Srpske lige područje Vojvodina u opštinskom derbiju u Starim Banovcima u nedelju će se sastati fudbaleri Dunava i Omladinca iz Novih Banovaca. Radnički će sutra u Novoj Pazovi dočekati ekipu OFK iz Odžaka. U 15. kolu Vojvođanske lige grupa Jug Jedinstvo će sutra u Staroj Pazovi biti domaćin Hajduku iz Čuruga. Sremac će u nedelju u Vojki igrati sa borcem iz Šajkaša, a Podunavac iz Belegiša u Beški sa Hajdukom. Jadran će u 15. kolu Sremske lige u Golubincima dočekati Slobodu iz Donjeg Tovarnika. Sve utakmice počinju u 13 sati.
Još sutra nas očekuje sunce, uveče na oblačenje sa kišom, maksimalna dnevno do 12 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo vesti. Hvala vam na pažnji, prijatno i svako dobro.